Ja sam po vokaciji diplomirani pravnik, po nacionalnosti sam Rom. Živim u Romskoj Mahali i jednostavno sa ovakvim i sličnim primjerima mi razbijamo stereotipe, predrasude o samim Romima i mi želimo da budemo korisni članovi ovog društva, ne želimo da budemo socijalni slučajevi. I na našu sreću imamo podršku od Evropske unije, od Vijeća Evrope. Rekao je ovo za Fokus Nedžad Jusić, predsjednik udruženja Roma Euro-Rom u Tuzli i nedavni dobitnik prestižnog priznanja Evropske komisije i nagrade Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu u okviru programa EU za integraciju Roma na Zapadnom Balkanu i u Turskoj za 2023. godinu. Mi imamo sreću da su pokrenuti procesi. Ja sam svjesan toga da ovi procesi teško idu i da idu laganije, ali je važno da se kreće naprijed. I evo, sama Evropska unija je prepoznala moj rad i trud i dodijela mi nagradu za 2023. godinu i jednostavno ta nagrada je moja dodatna obaveza da i dalje nastavim da radim, da budem primjer drugima Romima, Romkinjama, kako se može i kako uvijek netko prepozna vaš rad i trud. Udruženje na čijem je čelu formirano je i registrovano 2004. godine s ciljem da okupi nadarene, obrazovane i uspješne Rome kako bi se smanjile predrasude prema ovoj populaciji. Posvetili su se, kaže, prvenstveno obrazovanju Roma kako bi bili partneri za realizaciju određenih programa kako strukturama vlasti, tako i međunarodnim organizacijama. Evropska unija daje vjetar u leđa nacionalnim manjinama da se bore za ostvarivanje osnovnih ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Da nije bilo Evropske komisije, Evropske unije, odnosno Vijeća Evrope, smatram da nacionalne manjine, pogotovo Romi, bi i dalje bili na mrtvoj tačci dešavanja, odnosno rješavanja određenih pitanja. Sve više mladih Roma i Romkinja koji su prošli kroz programe ovog udruženja su obrazovani Romi. Trenutno 10 Romkinja studira u Tuzli, dok oko 50 učenika romske nacionalnosti pohađa srednje škole. Na području Tuzle 250 djece romske nacionalnosti pohađa osnovne škole, a na području Tuzlanskog kantona i oko 600. Kada pogledamo pravnu legislativu u državi Bosni i Hercegovini, ona je izuzetno dobra za pripadnike nacionalnih manjina, samim tim i za Rome. Ali sama implementacija pomenute zakonske legislative ide teško ili nikako. Imamo veliku sreću što imamo podršku od Evropske unije i Vijeća Evrope za realizaciju određenih politika u Bosni i Hercegovini koji se tiču nacionalnih manjina, samim tim i Roma. Jer Bosna i Hercegovina je država i Roma i mi ne imamo drugu državu.